Dobroveče. Danas je 23. mart, pratite dnevnik Radio Televizije Gračanica. Ovo su sve najvažnije vesti dana. To što će Srbi imati jedno umjesto dva ministarska mesta koje im u kosovskoj vladi pripadaju, jasna je poruka našem narodu na Kosovu i Metohiji, kaže predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Posebno odeljenje Osnovnog suda u Prištini osudio je prvostepeno Zlatana Krstića na 14,5 godina. Kancelarija za Kosovo i Metohiju izrazila je najdublje ogorčenje i protest zbog sramne presude. Vučić je povodom godišnjice bombardovanja izjavio da je obaveza Srbije da oprosti, ali da nikada ne zaboravi. Albin Kurti danas zvanično preuzeo dužnost premijera od Abdulaha Hotija, koji je kosovskom vladom upravljao godinu dana. U Srbiji je prema poslednjim podacima zabeleženo 5475 novih slučajeva zaraze. Nova sednica kriznog štaba sutra u 8 sati. U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji novo oboli 67 od 150 testiranih. Na području opštine Gračanica virusom korona inficirano još 7 lica. Nagla smena toplih i hladnih dana i poslednje snežne padavine po rečima stručnjaka neće imati negativne posledice na ozimne useve. Sutra promenljivo oblačno uz smenu sunčanih intervala i povremenih pljuskova kiše ili snega. Temperatura do 10 stepeni. U nastavku dnevnika i o ovim i mnogim drugim informacijama govorit ćemo opširnije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić navodi da to što će Srbija imati jedno ministarsko mesto u vladi u Prištini, kao i poziv Albina Kurtija po izboru za premijera da svi treba da budu ujedinjeni u borbi protiv Srbije, jasna je poruka Srbima na Kosovu i Metohiji. Vučić Kurtijev postupak ocenjuje kao brutalno kršenje i njihovog najvišeg pravnog akta iz njihovog ugla, jer u tom ustavu piše da Srbi moraju da dobiju dva ministarska mesta. Što se tiče Kosova i Metohije, ja sam dve stvari zapazio. Jedna je brutalno kršenje i njihovog najvišeg pravnog akta iz njihovog ugla. Jer u tom njihovom najvišem pravnom aktu, kako ga oni nazivaju, Ustavu Kosova, piše da Srbi moraju da dobiju dva ministarska mesta. Baš ih briga što su brutalno pogazili to. Ne sekiraju se one za to. Zato što im niko iz sveta ništa po tom pitanju neće reći. Ali je to jasna poruka srpskom narodu. A još jasnija poruka srpskom narodu je bila kada je premijer privremenih institucija u Prištini, gospodin Kurti, rekao da svi treba da budu ujedinjeni u borbi protiv Srbije. Zamislite mene da sam pozvao sve da budemo ujedinjeni u borbi protiv Prištine. A ja pozivam samo na razum i na to da budemo ujedinjeni u borbi za postizanje kompromisa. A oni su svi ujedinjeni u borbi protiv Srbije. I niko nije reagovao. I naravno da neće da reaguje zato što je to sve normalno i dozvoljeno. Sve što je protiv Srbije dozvoljeno je u delu međunarodne zajednice. A sve što bismo mi uradili ili rekli, čak i kad je apsolutno jedino u skladu sa Ustavom Srbije, uvek će da imaju bezbroj primedbi, ali o tom licemerju, o dvostrukim standardima i svemu drugom, čini mi se da sam već mnogo puta govorio i mislim da su ljudi u Srbiji itekako naviknuti na to. Albin Kurti zvanično je preuzeo danas dužnost premijera od Abdulaha Hotija, koji je kosovskom vladom upravljao godinu dana. Na prvoj sednici vlade Kurti je izjavio da su prioritet mere protiv COVID-a i zdravstveno i finansijski. Albin Kurti i nova vlada sa 15 ministarstava izabrani su sinoć na sednici Skupštine u Prištini. A predsjednik Srpske liste Goran Rakić danas je preuzeo dužnost ministra za zajednici i povratak od člana predsjedništva Srpske liste Dalibora Jeftića. Rakić je istakao izvanredne rezultate koje je u prethodnim godinama u vrlo teškim, šta više nemogućim uslovima postigao jedan od najvrednijih članova Srpske liste, Dalibor Jeftić, i tom prilikom se zahvalio na predanom radu u interesu srpskog naroda. Prilikom zvanične primopredaje predsjednik Srpske liste je rekao da je najbitnije da je ovaj resor koji je jedan od značajnijih za srpski narod ostao u rukama Srpske liste kako bi se nastavilo sa radom na povratku raseljenih i prognanih sa svojih ognjišta. 24. marta 1999. godine u 19.45 počelo je bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Intervencija NATO je izvršena bez odobrenja Saveta bezbednosti. Predsjednik Aleksandar Vučić kaže da je posao i obaveza Srbije da oprosti, ali je i obaveza da nikada ne zaboravi i zato ćemo gajiti kulturu sećanja. Nećemo se stideti žrtava, već ponositi onim što je Srbija činila da sačuva svoju slobodu, svoje ognjišta i svoju zemlju. Mi ćemo sutra obeležiti
još jednu godišnjicu od početka, 22. godišnjicu od početka NATO agresije na našu zemlju. I kao što vidite, ja izgovaram upravo tu reč agresija i ne nazivamo to kampanjama i intervencijama i operacijama, kao što su neki pre nas nazivali, plašeći se istine ili plašeći se onih u pojedinim ambasadama koji bi mogli nešto da im prigovore, a misleći da će oni da ih čuvaju na vlasti. Nas interesuje istina i nas i za nas je, za nas u životu male Milice i male Sanje mnogo važnije od toga šta će nam reći bilo čiji uposlenik u bilo kojoj od zapadnih ambasada. Ministar bez portfelje, lider Srpske narodne partije Nenad Popović, ocenjujući 22. godišnjice bombardovanja Srbije da je cilj te agresije bio da Srbija odustane od svoje nezavisne politike i da se odrekne Kosova i Metohije, što se ni dan danas nije dogodilo. Popović je podsjetio da su 24. marta 1999. godine u bombardovanju stradale hiljade nevinih građana, srušene bolnice, škole, fabrike, mostovi, sramni trag agresije NATO-a na Srbiju. Bačene bombe sa osiromašenim uranijumom ostavile su trajne posljedice po zdravlje naroda, dok se od pričinjene materijalne štete koja se meri desetinama milijardi dolara, privreda još nije oporavila, naglasio je Popović. Posebno odeljenje Osnovnog suda u Prištini osudio je prvostepeno Zlatana Krstića na 14,5 godina i Destana Šabanija na 7 godina zatvora zbog navodno počinjenih ratnih zločina prema Albancima u selu Nerodimlje kod Uroševca. Krstić je osuđen na drakonsku kaznu zatvora, iako ga ni jedan od 20 svedoka nije prepoznao kao počinioca zločina, niti video izvršenju zločina koji mu se stavlja na teret. Na ovaj način njemu je uskraćeno pravo na pravično suđenje, a sam Krstić još jedna je žrtva političkog progona iz Prištine, saopštila je Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Ističe se da se ponovo na delu pokazuju da se Srbima na Kosovu i Metohiji sudi po etničkoj liniji, a da sudije presude donose bez utemeljenja na činjenicama i dokazima. Advokat koga je Krstiću angažovala Kancelarija za Kosovo i Metohiju uložit će žalbu na ovu presudu koja je drastični primjer pristrasnosti i ostrašćenosti sudskih instanci u Prištini. U nastavku dnevnika o koronavirusu. U Srbiji je prema posljednjim podacima od posljedice zaraze koronavirusom preminulo 36 osoba, zabeleženo je 5475 novih slučajeva zaraze, od testiranih 18158. Na respiratorima je 238 pacijenata. U Srbiji je stiglo još 100.000 doza ruske vakcine Sputnik V. Ukupno vakcinacija izvršeno je više od 2.200.000, a drugu dozu primilo je više od 875.000 osoba. Naredna sednica kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa održat će se sutra u 8 sati, rečeno je Tanjugu u vladi Srbije. Članovi štaba na toj sednici analizirat će epidemiološku situaciju, a zatim odlučivati o daljim merama. U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji posle 24 časa od posledica zaraze koronavirusom preminule su 3 osobe iz Kosovske Mitrovice, saopšteno je iz kriznog štaba. Od testiranih 150 uzoraka pozitivno je 67, najviše novozaraženih i dalje u Kosovskoj Mitrovici 18, Leposaviću 11, Zubinom Potoku 9, Zvečanu 8, Gračanici 6, Štrpcu i Gnjelanu po 3 i Kosovskoj Kamenici 1 lice. U KBC-u u Kosovskoj Mitrovici hospitalizovano je 123 pacijenta, od toga je 3 na respiratoru. Trenutna epidemiološka situacija u većinski srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji je prema rečima doktora Elika komplikovana i složena, što pokazuje sve veći broj novoobolelih i hospitalizovanih. Testirano je 150 pacijenata, od toga je pozitivno 67 pacijenata. Ono što je sigurno i što čujemo od našeg kriznog štaba jeste da je britanski soj trenutno i ovde kod nas prisutan. On je mnogo agresivniji, brže se širi, vidimo da oboljevaju mladih. Na svu sreću oni još uvijek imaju lakšu kliničku sliku, ali brzo prenose na svoje starije. Trenutna situacija u zdravstvenom centru Kosovska Mitrovica, evo kao što vidite, 123 pacijenta, od toga 3 pacijenta na respiratoru. Nažalost, u jučerašnjem danu imali smo 2 smrtna slučaja. U kliničko-bolničkom centru u Kosovskoj Mitrovici ima dovoljno stručnog kadra, kapaciteta, zaštitne opreme i lekova za lečenje obolelih od COVID-a.
Imamo dovoljno kadra, kad kažem imamo dovoljno kadra, imamo dovoljno sestara, međutim, nažalost, veliki broj sestara od početka prošle godine do sada imamo 422 obolela, ali država nam je prošle godine izašla u susret, odnosno Ministarstvo zdravlja i Vlada Republike Srbije sa prijemom 120 sestara i 45 lekara, tako da smo i mi sada našoj državi Srbiji pritekli u pomoć našem resornom ministarstvu i poslali 14 naših radnika u bolnicu u Batajnici koja je specijalizowana samo za COVID pacijente. Dr. Elek apeluje na građane da iskoriste mogućnost koju im nudi država Srbija i da se u što većem broju vakcinišu. Evo, dobili smo podatak da ćemo od sledeće nedelje imati na raspolaganju i Sputnik V vakcinu, s obzirom da je za nju vladalo veliko interesovanje. Ja očekujem da ćemo u narednoj nedelji i u narednim nedeljama pokazati veće interesovanje za vakcinaciju, jer svrha je da u kratkom vremenskom periodu bude što više nas vakcinisano. A put do vakcinacije je toliko prost i jednostavan, s obzirom da je Kancelarija za Kosovo i Metohiju odlično organizovala taj odlazak do Raške, koji je organizovan, znači dovoljno je samo prijaviti se u najbliži dom zdravlja. Samo poštovanje preporučenih epidemioloških mera i vakcinacija mogu dati rezultate u borbi protiv koronavirusa, ističu lekari. Gradonačelnik Severne Mitrovice Milan Radović pozvao je svoje sugrađane da iskoriste jedinstvenu priliku koju im je pružila država Srbija i odaberu vakcinu kojom će zaštititi svoje i zdravlje svoje okoline. On je podsjetio da je od naredne nedelje pored Pfizerove i Sinopharma za stanovnike Kosova i Metohije obezbeđena i Sputnik V vakcina. Još jednom želim da iskoristim priliku i da pozovem sve građane iz naše opštine da iskoriste mogućnost koju nam je svima pružila Vlada Republike Srbije i da se vakcinišu. Sam proces vakcinacije je vrlo jednostavan, jako brz. Pozivam sve građane da se prijave u najbliži dom zdravlja, da zakažu svoj termin i da iskoriste mogućnost i da se vakcinišu. I tako da svi zajedno damo jedan doprinos borbi protiv COVID-19. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je radove na izgradnji brze saobraćajnice Iverak Lajkovac koji će spojiti Valjevo sa autoputem Miloš Veliki. Vučić je ponovio da će u narednih 20 dana obići gotovo sve infrastrukturne projekte u zemlji. Glavni izvođač radova je kineska kompanija China Shandong, čiji su predstavnici potvrdili da će saobraćajnica duga 18,3 km biti završena do kraja 2022. godine. Vučić je podsjetio da je ugovorom predviđeno da saobraćajnica bude gotova do decembra 2023. tako da će godinu dana pre roka radovi biti završeni. I hoću se zahvalim Narodnoj Republici Kini, hoću se zahvalim njenoj ekscelenciji na ogromnom trudu i radu, jer ona... Ova izuzetna dama, ova izuzetna žena radi sa nama bukvalno na svim projektima. Mi se dnevno čujemo po nekoliko puta po pitanju vakcina, po pitanju fabrike vakcina, po pitanju svih infrastrukturnih projekata, po pitanju svih investitora, dakle, od Linglonga, Zijina, Hbisa, dakle, Smederevske železare, svih. I to je bukvalno na dnevnom nivou sa strane i kineske ambasade jedan užasno težak i naporan rad. Ali posebno hvala ovoga puta našim prijateljima iz Shandong High Speed kompanije koji nisu tražili razloge da krive srpsku stranu, a mi smo bili ti koji kasnimo nešto u eksproprijaciji, koji napravimo problem negde. Dakle, već su radili i svaki trenutak gde su neku sekciju mogli da napadnu, gde su mogli da urade nešto na ovom izuzetno važnom projektu, na ovom izuzetno važnom putu, oni su to uradili. Radovi koji su počeli krajem juna prošle godine koštaće 158 miliona evra. Na trasi će se nalaziti 25 objekata, jedna petlja i 19 mostova, a brza saobraćajnica imaće po dve trake u oba smera i projektovana je za brzinu do 100 km na sat.
Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić rekla je na online regionalnom forumu da je i pandemija dokazala da je odluka o kretanju inovacijama i digitalizaciji bila ispravna i možda presudna za brojne rezultate koje je Srbija ostvarila u 2020. godini. Ana Brnabić je istakla da je vlast u Srbiji digitalizaciju shvatila kao neophodnost, način da ponudi bolje javne usluge, kvalitetnije obrazovanje, konkurentnije tržište rada i atraktivno poslovno okruženje. Brnabić ističe da je cilj vlade Srbije da obezbedi i garantuje dva osnovna preduslova, digitalnu pismenost i digitalnu povezanost za sve. Ona je podsjetila da je cilj i da se sve škole digitalizuju do kraja 2022. godine i da su napori na tom polju rezultirali time da đaci u Srbiji nisu izgubili ni dan nastave tokom pandemije. U nastavku dnevnika vesti iz regiona i sveta. Bugarska ministarka spoljnih poslova Ekaterina Zaharijeva poručila je zameniku makedonskog ambasadora u Sofiji Vladimiru Krastevskom da je razočarana zbog negativne kampanje koje se u Severnoj Makedoniji vodi protiv predstavnika Skoplja na Eurosongu Vasila Garvanilijeva. Pevač Vasil, koji ima bugarski makedonski pasoš, podigao je diplomatski spor na liniji Sofija-Skoplje na svim nivoima, pošto je njegov izbor za makedonskog predstavnika na Eurosongu izazvao podele i pokrenuo bar dve peticije u Severnoj Makedoniji. Celokupna infrastruktura odnosa sa Evropskom unijom uništena je jednostranim postupcima Brisela, stoga sada Moskva nema odnose sa tom organizacijom, rekao je ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov na zajedničkoj preskonferenciji sa kineskim kolegom Van Yijem. Ako je Evropa raskinula te odnose, jednostavno uništivši sve mehanizme koji su stvarni dugi niz godina i partneri nam ostaju samo pojedinačne evropske zemlje koje žele da se vode svojim nacionalnim interesima, to verovatno vodi ka tome da se naši odnosi sa Kinom razviju brže nego ono što je ostalo od odnosa sa evropskim zemljama, rekao je Lavrov koji boravi u zvaničnoj posjeti Kini. Šef ruske diplomatije je istakao da ukoliko i kada Evropska unija bude smatrala svrsishodnim da eliminiše tu anomaliju u kontaktima sa Rusijom, Moskva će biti spremna da gradi odnose na osnovu jednakosti, prenosi Sputnik. Ministarstvo spoljnih poslova u Sofiji dalo je dvojici ruskih diplomata 72 sata da napuste Bugarsku nakon istrage o navodnoj špijunaži. Dok ambasada Rusije poručuje da je potez Bugarske neosnovan, šef NATO-a Jens Stoltenberg kaže da NATO potpuno podržava svog saveznika. Ministarstvo je navelo da je o toj odluci obavestilo rusku ambasadu u Sofiji nakon obaveštenja iz tužilaštva da su dvojica diplomata umešana u aferu špijunaža u korist Rusije, prenosi Reuters. Vraćamo se lokalnim temama. Naglas smena hladnih i toplih dana i poslednje snežne padavine, po rečima stručnjaka, neće imati negativne posledice na ozimne useve u srpskim sredinama na centralnom Kosmetu. Ukoliko, kako oni kažu, u aprilu ne bude većih suvomraznica, poljoprivrednici mogu na ovom području očekivati berićetnu žetvu hlebnog žita. Poljoprivrednici u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu jesena su pod ozimnim usevima zasejali bezmalo 9.000 hektara, što je za 20% više nego lane. Koliko su posljednje snežne padavine i zahlađenje uticale na useve koji su tek bili izašli iz faze mirovanja, razgovarali smo sa Goranom Trajkovićem iz Lapljeg sela, jednim od najsvestranijih poljoprivrednika na ovom području. Ovo se ništa ne može odraziti negativno na žito. Ovo je, dobro je došlo, fino padala, pao je snijeg i malo je kiša padala, tako da će mi koji smo prehranili ovu pšenicu, đubri će da se otopi. Od jutros je bila mala suvomraznica, ali ništa to neće da utiče, pošto je imala ovaj pokrivač, što ja zovem ko zimski jorgan i malo od ozgo. Znači da ništa, ovaj sneg ništa neće da utiče loše na žito. Čak toga je malo i usporilo ovaj rad žita, da ne baš krene odjednom kako treba. Kako bi vreme sada odgovaralo uopšte poljoprivredni? Pa sad bi, po mome, trebalo bi barem jedno 15-20 dana da bude lepo vreme, da ne bude sa padavinama, da ne bude sa ovom mraznica, znači da bude neko tiho vreme da bi mogli ljudi koji nisu prehranili žito da prehrane, koji imaju nameru da seju kukuruz da izvrše ovu pripremu i tako reći da bude dobro vreme od negde oko 15. aprila moglo bi da krene setva kukuruza.
Da li se ovde na našem području mogu naći adekvatna sredstva kako za zaštitu, a vi ste završili, rekao ste, prihranu, da li je bilo dobrog i kvalitetnog đubriva? Pa đubrivo je bilo kvalitetno, ja ću da izvršim još jednu prikrenu sa kanom i ovo. Adekvatna zaštita je ono što nam ponude, to imamo. Nije baš potpuno jer ne dozvoljava i uvoz i ova druga sredstva, nego ti koji su sklopili neki ugovor sa gore, sa ovim, znači to što donese to. Ono što je veoma važno je da su obilne padavine u protekla dva meseca obezbedile značajne zalihe vlage u zemljištu, koja će biljkama dobro doći nakon faze mirovanja, a ratarima će omogućiti bolju pripremu zemljišta za predstojeću prolećnu setvu. A po rečima meteorologa, sutra će biti promenljivo oblačno, prohladno i vetrovito vreme uz smenu sunčanih intervala i povremenih pljuskova, kiše i snega. Vetar umeren i jak severozapadni, najniža temperatura kreteći se od minus 5 do 2, najviša dnevna od 5 do 10 stepeni. Pratili ste dnevni, hvala vam na pažnji, želim vam prijatno večer.